12, ponovo Klub zastupnika MOST-a nezavisnih lista. Izvolite. Amandman se ne prihvaća. Naime, automobil koji je dodijeljen Hrvatskom ratnom vojnom invalidu prve skupine predstavlja ortopedsko pomagalo koje se prilagođava svakom korisniku ovisno o vrsti invalidnosti, te kao takav nije pogodan za uporabu od strane drugog korisnika. Očitovanje, kolega Orepić, izvolite. Vratite nazad. Tražimo glasovanje po navedenom amandmanu i uz obrazloženje sljedeće. Znači, ukoliko netko ostvari pravo na vozilo kojemu u potpunosti svi troškovi tog vozila, prilagodbe tog vozila za uporabu osigura iz proračuna, ne vidim razloga zašto to vozilo nakon 7 godina se ne može dodijeliti potrebitom, a pogotovo zbog toga što će osoba koja predaje to vozilo potrebitom dobiti drugo, novo auto, također prilagođeno njihove potrebe. Uistinu smatram pravednim da se vozilo nakon 7 godina korištenja da nekome drugome ko nema mogućnost doći do nikakvog auta, a kamoli prilagođenog za takve svrhe. Molim glasovanje. Glasujemo onda o amandmanu MOST-a nezavisnih lista. Vlada ga ne prihvaća. I ovaj amandman nije dobio potreban broj glasova.